Uvaženi imami, poštovani glavni imam i muftija, selam aleikum ve rahmetullahi ve berekatuh. Ovo je svakako prilika kada je teško naći riječi, prigodne riječi za ovakvu jednu svečanost, s obzirom iako se radi svečanosti, sigurno da je ovako pomoli za nas što žaljiva, tužna. Međutim, ovo je jedna svečanost koja svima nama predstavlja određeni ibret i iz koje svi treba da izvučemo pouku o čovjekovoj prolaznosti, o dunjaluškoj prolaznosti. Ja, kad sam razmišljao ovako šta napravim, kad sam planirao da napravim jedan presjek o životu i radu našeg efendije s nama ovdje ovih 35 godina, prvo sam se sjetio ovog prošlog Ramazana i onog njegovog kolege koji je došao ovdje biti gost u našoj džami, njegovog školskog kolege iz Medrese, a koji je došao ovdje kao jedan od administratora Rijaseta. I naupalo mi je da je naša efendija, naš mujo, u stvari u životu bio često puta na određenim raskrsnicama, bio izložen iskušenjima da donese određene odluke, jer upravo slušajući i posmatrajući onog njegovog kolegu nisam, moram priznati, vidio ništa bolje u tom njegovom nastupu od naše efendije, a on je krenuo jednim putem, krenuo se administracija, naš mujega, eto, ostao na tom nivou, kako mi kažemo, imam ili efendije. Allah je to tako odredio i ja kažem hvala Allahu što je to tako, što je upravo odredio tako da mu je dođi kod nas, da dođe naš džemat i nam bude naš domaćin. Cijenjeni glavni imam mjesta islamske zajednice, caze profesora Sajde Efendija Mujačiću, cijenjeni moj nasljedniče Sulejman Efendija Hašiću, cijenjene džematlije i džematlinke, draga braćo, majke i sestre, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Danas, 3. decembra, 27. Zulhijjeta, kako je i naš muftija za mimbere kazao, je poseban dan za ovaj džemat, za mene koji sam ovdje proveo 35 godina svog imamskog rada, za mene koji sam se sa vama zajedno ovdje živio i boravio u najljepšoj mladosti, pa evo ja sam do Lila i u najljepšoj zreloj dobi nekada starosti, jer do sada u svom radu niste nikada čuli da je Mujo Efendija bio bolestan, pa nije mogao gledati, druga je bio u bolnici ovo. Alhamdulillah, ja sam ovo. Dragoga Allaha molim da za zdravlje. Dragoga Allaha molim da ovdje pred vama danas kažem da ovo nije tužan trenutak. Ovo je za mene radostan trenutak. Radost za mene. Ja sam se potpuno fizički i psihički pripremio, ja sam htio i kraće već prije zahvalan zbog od Ramazana i više možda i tako da. Ali sam htio, pošto ću ja kasnije govoriti, kažem, ovo je posebno za mene, kasnije ću ja nešto kazati i reći, pa smo zamislili da... Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa salatu wa salamu ala rasulina wa nabijina Muhammadu wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Neka je hvala Allahu dželešanu u našem stvoritelju, gospodaru svih svjetova, neka je salavat i salam posljednjeg Allahovog poslanika miljenika Muhammada
sallallahu alejhi ve sellem. Uvaženi muftija, cijenjene kolege i mami, draga braćo, poštovane majke i sestre, teško je poslije svega ovoga što je kazano u ovih pola sata, 40 minuta i ono što je naš muftija govorio na minberi i moji prethodnici što su kazali o prije svega Muji efendiji, teško je naći neke riječi pa nakon svega toga kazati nešto. Ali ono što ja kao glavni imam međusa islamske zajednice, Cazin, imam obavezu da tako kažem, da istaknem nekoliko stvari. Muji efendija je ovdje proveo 34 godine i 10 mjeseci, a u januaru se navršile pune 35 godina. Unazad 4 godine ja oglašam dužnost glavnog imama. Vi normalno bolje poznajete Muju efendiju, ali družeći se sa Mujom efendijom, obzirom da je on bio predsjednik Međusa islamske zajednice i dijeleći kancelariju sa Mujom efendijom, daje mi za pravo da tako kažem, obzirom da sam zbog toga upoznao Muju efendiju, da kažem nekoliko riječi. Prije svega, Muju efendija, evo danas svečano, dakle, ga ispraćamo u penziju, on reče starostnu, odnosno po osnovu radnog staža. Muju efendija je rođen 15. januara 49. godine, dakle nema još pune 62 godine, ali ima 40 i nekoliko godina radnog staža. Promijenio je svega 3 džemata. Nakon što se vratio iz Sarajeva, završivši gazu srpskog medresu, još davne 1965. godine, negdje u decembru, 13. čini se decembra, da je došao u džemat Poje. Tu je bio negdje oko 2,5 godine i odatle je otišao u vojsku, služio vojsku, poslije toga se vratio ponovo u džemat Polje, tu bio negdje oko 4 godine, dakle se ukupno oko 6,5 godina i onda 73. godine negdje u septembru odlazi u Međus islamske zajednice Buži i tu boravi negdje oko 2,5 godine. Da bi onda 1. januara 1976. godine se vratio ovdje u džemat Stijena i evo mi ga danas ispraćamo nakon skoro 35 godina službovanja ovdje u džematu Stijena, ispraćamo ga u penziju. Ono što je Muju efendija kazao, što je on, što je na što je posebno ponosan, a zaista ja mogu istaći, on je duplo stariji od mene, obavljajući ja posao glavnog imama i on posao predsjednika, ja sam, da vam iskreno kaže, puno toga od njega naučio. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim.